nijednog protivnika ili neprijatelja Allah u Kur'anu nije opisao kao što je opisao šeitan. Čovjek na ovom dunjaluku shodno svom počašćenju ili emanetu ima i svoje obaveze, to jest ima i svoje neprijatelje. Kada govorimo o neprijateljima, često nam na um padne spoljni faktor, Međutim, istinski neprijatelji su oni neprijatelji koji izviru iz naših srca ili iz naših duša. A zaista šeitan, Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o njemu, kaže Inna šeitane lekum aduvun fettehiduhu aduva. A zaista je šeitan vaš otvoren neprijatelj, pa ga takvim, to jest kao jasnim neprijateljem ga ismatrajte. Allah Želešanuhu je šeitanu omogućio da u toj njegovoj borbi protiv čovjeka koristi mnoge metode. Jedna od prednosti šeitana u toj borbi jeste što on nas vidi odande odakle mi njega i ne vidimo. Pa kaže Allah Žešanu, innehu jarakum huo wa qabiluhu min hajsu la taronuhu. Kaže, zaista vaš šeitan vidi i njegova ta svita odakle ili odande odakle vi njega ne vidite. Šeitan u toj svojoj borbi protiv nas ljudi koristi najslađe riječi. Kada je uspio da prevari Adama, alaihi salatu wasalam, nije mu kazao, Adame, idi pojedi tu to zabranjeno, za, plod sa zabranjenog drveta. Međutim, kazao mu, o Adame, hel edullu ala šeđaratil huldi, o mulki la jebla, o Adame, hoćeš li da ti ukažem ili pokažem na drvo koje je vječno. I na vlast koja nikad nije će prestati. Pa ga je tako prevario, naterao ga je da pojede plod sa tog zabranjenog drveta. Koristi šeitan dugogodišnje metode da bi ljude skrenuo sa pravog puta. Allah mu je dao mogućnosti da čovjeku oteža i badet. Kaže poslanik Salasalim, kada god čovjek zaspe, šeitan zaveže tri čvora kod njegove glave. Pa onda kada čovjek spomene Allaha Đelšanu, jedan čvor se razveže. Kada ustane da uzme abde za sabah namaz, drugi čvor se razveže. Kada klanja sabah namaz, razveže se i treći čvor. Međutim, mnogi od nas, mnogi od nas koji su spremni da komentarišu, da pričaju, da ogovaraju druge, nisu spremni da pobede šeitana kod ovoga prvog čvora. Nisu spremni da ustanu na prvi ispit, da ustanemo sabah namaz. Prvi ispit ili prva borba, prva stanica borbe između tebe ili nas i šeitana jeste sabah namaz. Ukoliko smo kadri da podignemo i organ, da ustanemo, uzmemo abdest, zvanjamo sabah namaz, onda smo u dobroj poziciji u toj našoj borbi, borbi sa šeitanom. Također... Također, Allah mu je dao jedan poseban metod, a to je da ulepšava ljudima njihova loša djela. Kaže Allah žena u Kur'anu, وَزَيَّنَ لَهُمُ شَيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ Kaže, šeitan im je njihova loša djela prikazao lijepim, prikazao dobri. Prikazao im je kockarnice dobri. Danas kada kaže čovjek rođak, bratu, brate nemoj tamo, kaže, brate ja ću, ja ću u moj grob, ti ćeš u tvoj grob. Pusti me. Kada mu kažeš, brate, ostavi čašu alkohola. Ne, ne, ne valja. Brate, ja to samo navič, ja to jednom nedeljno, ja to jednom mesečno. Šeitan mu lepša stvar. Šeitan mu lepša loša dijela. Loša dijela su opasna. Međutim, još opasnije od toga jeste kad čovjek ta loša dijela smatra onako normalno. Nije to ništa opasno. Vraću se ja takođe Šeitan, Allah žašanu ga u Kur'anu, mu je dao jedan poseban epitet, jedno posebno svojstvo koje se naziva obmana. Šeitan je naj, najbolji obmanitelj. Kaže Allah žan u Kur'anu Ja ejuhan nasu, la te gurrannakumu lhajatu dunja, inna wa'da Allahi hakkun, fe la te gurrannakumu lhajatu dunja. O ljudi, zaista je Allahova prijetnja, Allahova obećanje istinito, pa nemoj, nemojte dozvoliti da vas ovaj dunjaluk zavara i nemojte dozvoliti da vas šeitan u vezi Allaha subhanu ta'ala obmane. Nemojte dozvoliti, kažu učenjaci, nemojte dozvoliti da sebi kažete neka, ga, neka prođe ovih 30, 40, 50 godina, pa ću početi da klanjam. Neka prođe ovih 20, 30, 50 godina, pa ću se pokajati. Neka prođe 20, 30, 50 godina, pa ću mene stanje u mom naru, tako dalje. Počni od sada. Nemoj da dozvoliš da te šeitan obmani, pa da skreneš sa Allahovog puta. Prvi i najveći čovjekov unutrašnji neprijatelj jeste, jeste šeitan kažu učenjaci nakon toga, drugi čovjekov neprijatelj jeste sam čovjek, odnosno čovjekov pesimizam. Najveći gubitnik ili u najtežem stanju jeste čovjek koji stalno živi u strahu od budućnosti i u žalosti za onim što mu je prošlo. Kada je Allah subhanahu wa ta'ala, kada objavio ajet, Kutiba alejkumul qital wa huwa kurhul lakum. O vjernici, o ashabi, propisuje vam se borba na Allahovom putu, ona vam je teška. Ni nije to ashabima bilo lako. Pa Allah nakon toga objavljuje riječi: "Fa asa an takrahu shay'an wa huwa lakum." Kaže mož vi nešto mrzite, a ona je ona je dobro po vas. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa lakum. Kaže mož vi nešto volite, ona je gore po vas. Ono nije dobro za vas. Kaže Omar radijallahu anhu, ništa mi nije opustilo moja razmišljanja i moje srce kao, kao ovaj ajet. Čovjek ne zna, ne zna u čemu je u čemu je hajr. Dolazi poslanik svojim ashabima radijallahu anhu i kaže, kaže, juđibun fa'l, zaista ja volim fa'l. Kažu, Allaho poslanče, šta je to fa'l? Rekoše, pitaše ashabi, Allaho poslanice, šta je to fa'l? Šta je to optimizam? Pa reće Allah u poslanih a.s. zaista je to lijepa riječ. Zaista je to lijepa riječ koju uputiš tvome bratu. Onda kada je u potrebi. Onda kada brine. Onda kada razmišlja. Lijepa riječ nema, nema cenu. Također da bi čovjek bolje razumio stanje u kojem se nalazi, stanje u kojem se nalazimo, mora dobro razumeti i prirodu ovog dunjaluka. Kada su mušrici meke politeisti počeli sa kažnjavanjem muslimana u Mekki, dolazi Ammar ibn Yasir kod poslanika Muhammeda ali alejhi ve sellem i kaže: "O Allahov poslanice, zar zar mi nismo na istini?" Kaže: "Jesmo." A kaže: "Zbog čega nas onda napadaju? Zbog čega su ova iskušenja?" Pa poslanik ali alejhi ve sellem zastade, pa mu Allah subhanahu wa ta taala objavi prve ajet ili početak sure Al-Ankebut u kojem stoji Alif Lam Mim a hasiban nasu an jutraku an yakulu amanna wahum la yuftanun. Kaže, alif, lam, mim. Zar misle ljudi da će biti ostavljeni na miru ako kažu samo mi vjerujemo i da neće biti iskušavan. Zaista smo mi, kaže Allah subhanahu wa ta ta'ala, iskušavali one prije vas da bismo prikazali, da bismo videli, da bi ljudi videli ko laže a koja od onih koji su, koji su istiniti. Briga, bespotrebna briga, jeste jedan od najvećih tereta čovjeku na ovom svijetu. To vam je, draga braćo, kao kada čovjek od neke male stvari oteža sebi život. Kažu, to je slično kada uzmeš čašu vode ili neki predmet, pa ga ja podigneš 5 minuta, nije opasno. Međutim, ako držiš ta isti predmet, čašu vode, telefon, pola sata, sat, dva, tri, pet sati, cijeli dan, onda cijela ruka ti postane u hendikepu. Ne možeš pomerati ruku, je tako i sa brigama. Lijepo je da čovjek čitar se događa oko njega, da bude u toku. Međutim, nije sve te brige nisu vrijedne toga da čovjek ulazi u svoju kuću namršten, zabrinut, da izgubi osme sa lica, da izgubi svoju djecu u razgovoru, Da izgubi prije svega svoj din, svoju vjeru. Sve što se događa, braće, na ovom Dunjaluku događa se Allahovom voljom i Allahovom određenjem. Mi smo se malo na ovom Dunjaluku, ne malo, već smo se previše opustili. Naši predsjed, mnogi od njih, pradjedovi, bogom i djedovi, preživjeli su prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, balkanske ratove, NATO bombardovanje tako dalje, rat u Bosni, Cijel, prošli vijek su bili ratovi. Međutim, ljudi su bili svesni svojeg gospodara. Mi danas, šta je danas nama najveća briga? Najveća briga mnogim od nas jeste gdje se možemo konaktovati na internetu, kakav je wireless, šta ćemo jesti, nekad se meso jelo, to dobro znaju stari od bajrama do bajrama. Danas, tako mi uzvišenog Allaha, mnogi od nas i po nekoliko puta u toku dana jedu meso. Danas kada najave da će cijena skočiti nafte, gasa i tako, ljudi se plaše. Čemu čoveče taj strah? Pa onaj koji te je obskrb, onaj koji, ti je dao obskrbu u stomaku preko te sitne pupčane vrpice, da će ti oskrbu i, i, danas i sutra i preko sutra i kad god. Allah subhanahu wa ta'ala, on je onaj koji je ar-razak, onaj koji daje obskrbu. Nema nikakve potrebe za strahom. Gledamo slike jutros, kažu ljudi krenuli da sipaju gorivo, panik na ovom pazaru. Gledam šta, šta je, problem. Ljudi krenuli, benzin će da poskupi, ljudi se uplašili, lijepo je da se pripremio. Međutim, ne treba to da utiče na naše vjersko stanje. Ne treba to da utiče na našu vjeru. Lijepo je da čovjek pripremi. Lijepo je da čovjek ima hrane. Međutim, vidjeli ste, imali smo virusi za nas. Ko Bog da prošao taj virus, šta je bilo? Allah se nekima smilovao, neki su se izliječili, Nastavljamo dalje. To je život, to je dunjaluk. Ovaj dunjaluk, imamo to stalno na umu, nije, nije svijed na kojem ćemo mi ostati vječno. Allah je dao nas jednostavno dunjaluku da prođemo poput putnika koji se skloni ispod drveta, nastavi dalje. Tako da, taj pesimizam, loše mišljenje, prevelika briga, ne mojmo nikad dozvoliti da tim stvarimo, uskratimo sreću našoj djeci, našoj rodbini, da uskratimo sebi i svojoj duši tu imansku sreću zbog prevelike, prevelike brige. Treća stvar, treći čovjekov neprijatelj, jeste, jeste njegova duša. Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o duši u Kur'anu, kaže inna nefse le bis su. Kaže, zaista je duša sklona ka zlu. Duša, tako je Allah stvorio. Da nemamo te strasti, bili bismo put meleka. Međutim, Allah Žešanu je šanuje, dao duši tu mogućnost ili da takvu je stvorio da ona, da ona stalno, stalno želi rahatluk, ne želi da se pokrene, splona je zlu, zavisti i tako dalje. Braćo, dobro je bilo prozore samo da, da malo neko otvori. Znači Allah je, Allah je tako i na takav način stvorio, stvorio dušu. A šta kaže Allah što u Kur'anu dalje? Kaže Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafs 'an nafs al ko se bude ko se bude bojao stajanja pred uzvišenim Allahom dželešanuhu i bude svoju dušu bude svoju dušu od zla odvratio. Bude svoju dušu od zla odvratio, taj će uspjeti. Kažu duša, da bi čovjek uspio sa dušom, mora je odvratio od zla. Onda kada čovjek bude svoju dušu odvraćao, duša se penje na jedan sljedeći stepen. A to je duša koja kori sebe. Kažu u islamskoj šanci, to je vjerniška duša. Koja kada god učini kakvo loše dijelo, ona se kaje. Ona samo, sama sebe, sebe koru. Kori. E tek nakon toga, ako čovjek stalno bude činio dobra, dobra dijela, čuva svoju dušu, onda ta duša, kako je Allah naziva u Kur'anu, postaje mutme inne ili postaje smirena. E takvoj du duši će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kada je bude uzimao kazat Ja ajetu han nefsu il mutme inne o ti dušo smirana. To je o ti dušo smirana koja si smirana u ibadetu ili sa ibadetom tvojeg gospodara irđi ila rabbiki radijeti mrdije. Vrati se svome gospodaru zadovoljna, a i, a i on tobom zadovoljan. Pa ćemo Allah kazat takvoj duši uđi, uđi, uđi u džennet, u džennet moj. Znači to su tri glavna unutrašnja neprijatelja insana. Rekli smo šeitan, čovjekov pesimizam ili prevelika briga, nakon toga duša, duša sa kojom čovjek cijeli svoj život vodi, vodi borbu. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva iskušenja koje ne možemo podnijeti, da nas obskrbi obilnom obskrbom, jer zaista je on taj koji obskrbu daje, da nam grijeha oprosti, da nas svi u tako Bog da ovo sastavi. Amin, ja rabbala, amin. Kulu qavli hada. واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم